Gospodin predsjedniče, danas je svečani trenutak za Babušnicu. Ja vam čestitam, 33 odbornika glasala su za budžet, čime je, da tako kažem, otvoren put ka sledećoj godini, koja jeste da će biti teška, ali kada se usvoji budžet, onda na neki način postoji okvir gde ćete se kretati. Vaša prva ocena ovoga što se danas desilo? Pa prvu ocenu su dali upravo odbornici i sam veliki broj od 33 odbornika pokazuje jako podršku budžetu za 2015. godinu. Ne mogu da ne kažem da mi je drago i ne krijem zadovoljstvo, jer od 37 odbornika, 33 kada podrže budžet, znači da je budžet ipak urađen dobro i zato odbornici daju toliko podršku. Ja samo mogu kratko budžetu da kažem da jako je teško biti praviti budžet za 2015. godinu, jer opština Babušnica ima u budžetu mala sredstva, nisu to ogromna sredstva da bi mogli da pokrijemo sve one probleme sa kojima se srećemo, ali smo gledali da maksimalno dotaknemo i pokrijemo sve ono što je preko potrebno, pre svega kada su građani u pitanju. Čuli smo komentare da budžet nije razvojni, ali ne mogu da kažem da nije razvojni, upravo je razvojni iz razloga što same pozicije i sama sredstva i pored skromnog budžeta mi izdvajamo poveća sredstva kada su u pitanju razvoj opštine, odnosno razvoj infrastrukture, dotakli smo i socijalnu kategoriju, medicinu, odnosno zaštitu građana kada su medicinske usluge u pitanju, škole, pet, da kažem, naših škola na teritoriji opštine, tako da nadam se da ćemo sve to i sve te neke ideje koje smo zamislili i uvrstili u budžet uspjeti da realizujemo u toku 2015. Ajmo da razvijemo levu i desnu stranu. U ovom vremenu je veoma teško planirati prihode. Na koji način ste ih planirali? Da li su realni? Ono što je dobro da transferi neće biti smanjeni, ali s obzirom na to da je Babušnica ipak opština gde se veoma teško živi, gde se prihodi i budžetski veoma teško ostvaruju, kako ste projektovali prihodnu stranu, da li smatrate da će biti realna i koji je iznos budžeta? Pa upravo od prihodne strane zavisi sve. I zato smo gledali da prihodna strana bude što realnije. Dobro je što sredstva koje dolaze od Republike nisu smanjena, to su sigurna sredstva i to je jako dobro, naročito za nerazvijenu opštinu kao što smo mi, a gledali smo i one druge, da kažem, izvore koji pune budžet da budu što realni. I upravo na tu realnost je i zasnovan ceo budžet. Tako da smo realno i planirali i realizaciju budžeta za 2015. godinu. Koji je iznos i koji su to stubovi budžeta prihodni? Oko 440 miliona, znači grubo. 400? 40, grubo, ali ja uvek kažem oko 400 miliona. To je ta neka cifra koja, nažalost, se vrti zadnjih godina, kada je budžet u pitanju, a opet ponavljam, glavno punjenje budžeta je od strane Republike. I to su ta sredstva. I sad ona direktna punjenja i indirektna, znači kada su u pitanju zaposleni radnici, broj radnika, od doprinosa gde se direktno sredstvo ubrizgavaju u budžet. I sad ne bi sad govorio o raznim, da kažem, onim taksama, to su ipak manja sredstva koja pune budžet. Koliko stiže iz Republike, koliko vi očekujete da ostvarite? Pa, polovina budžeta je stiže iz Republike. Koliko je bio budžet u ovoj godini? Pa oko 400 milijana. Ajde samo to da vas pitam, mala digresija, kakva je realizacija budžeta sad pri kraju za ovu godinu? Da, realizacija je negde preko 85%, što opet pokazuje, ja sam zadovoljan. Šta izdvajate za narednu godinu što će biti značajno za Babušnicu u bilo kojoj oblasti? Infrastruktura, socijala? Po meni je najbitnije da sama opština ima mogućnosti da izdvoji, kada su infrastrukturni radovi u pitanju, izdvoji poveća sredstva. To je jedno zadovoljstvo. Takođe, da možemo sami da izdvojimo i određena sredstva kada je lokalna infrastruktura, pre svega seoska infrastruktura u pitanju, i kao određena sredstva za sve ono što se nepredvidivo dešava u toku godine, kada su opet infrastrukturni radovi i sanacije nekih putnih pravaca u pitanju. Od kapitalnih objekata tu je takođe izgradnja druge faze centra Babušnice. Znamo da u toku ove godine i pored toga što smo izdvojili poveća sredstva, izvođač nije uveden u posao zbog tehničkih problema sa kojima se susreli direkcija i naše službe, ali hvala Bogu to je razrešeno i upravo pre par dana izvođač radova je uveden u posao, tako da sad ukoliko vreme dozvoli radovi će sigurno krenuti, a dobro je što druga faza ide odmah početkom godine, tako da će javna nabavka u početku godine biti sprovedena i nadam se da će i prva i druga faza se izvoditi isto vremeno.
To je nešto što je dobro. Također je dobro što je jedan prelep prostor u centru Babušnice, to je staro igralište. Također su izdvojena sredstva za jednostavno izgradnju tog novog, da kažem, objekta, i to je po meni jako lepo, i time se bukvalno taj uži centar jednom uređuje za neko duže vreme. Imate započete objekte, tu mislim na halu, formira se jedan predivan sportski centar. Da, mi imamo izuzetno, kada je sport u pitanju, bukvalno smo dotakli sve sportske, da kažem, aktivnosti, a sama započeta izgradnja niz terena, evo u ovoj godini smo imali i jedno novo tenisko igralište, završetak svega onoga što je bilo započeto ranije, jedino nam je tu ostala sportska hala nedorečena i za narednu godinu su izvolili mala sredstva, upravo iz razloga što planiramo da poveća sredstva tražimo od resornih ministarstava ili od nekih projekata. A tu nam je i problem, jer ranije uveden izvođač je zastao i sada smo primorani, ukoliko s njim ne napravimo dogovor, a nismo uspjeli u toku ove godine, i pored njegove želje, oni su jako malo izveli radove za koje su obavezni da završe, najvjerojatnije ćemo morati da nekom tužbom razrešimo tu neku mat poziciju kako bi mogli dalje da krenemo sa radom. Još jedan izvor za opštine su projekti. Što prekogranične saradnje, što projekti sa drugim investitorima, ministarstvima, vi pretpostavljate da već imate ideje o tome. Kako da ne? Napravili smo jedan izuzetno dobar projektni tim, u pitanju je troje mladih ljudi koji već, mogu da kažem, profesionalno rade na izradi dokumentacije i projekata, tako da iskustva koje imaju za sebe za ove dve godine, tri godine rada, nam otvaraju vrata da možemo da se javljamo po konkursima koji su jako složeni, a donose malo veća sredstva. Tako da upravo se završava s realizacijom projekta Exchange 4, vrši se pripreme za dalje. Također postala je opština u toku ove godine članica EU Progresa, sada Evropskog Progresa, i već smo po raspisanim konkursima se javili. U narednoj godini također očekujemo nov konkurs Evropskog progresa, gde ćemo sigurno se javiti. U pitanju je kompletno uređenje pijačnog prostora, to su malo veće vrednosti, preko 300.000 eura. I očekujemo da će, kada su u pitanju IPA fondovi, odnosno prekogranična saradnja, da će već marta, aprila se i tu pojaviti neki konkursi, a upravo zahvaljujući jednoj lepoj saradnji sa bugarskim opštinama, opština Babušnica ima poveći broj opština sa bugarske strane sa kojima prelepo sarađuje, tako da ćemo vrlo lako odabrati nešto što je zajednički problem i aplicirati kada budu konkursi raspisani. Gospodin predsjedniče, još jednom čestitke za usvojeni budžet i naravno želja da 2015. bez obzira koliko će biti teška, da bude bolja od ove koju završavamo. Ja samo mogu da kažem da 2015. iako su prognoze da će biti teška godina, upravo mislim da će u opštini Babušnici, kada su u pitanju infrastrukturni radovi, biti godina plodna za infrastrukturu. Neka bude tako. Srećno. Hvala.